Najmasovniji jedan od najtrofejnijih tekvando kolektiva u Bosni i Hercegovini Bosna Rudar imao je deset takmičara predstavnika na okupljanju kadetske i juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Pozive su dobili Dženana Sulejmanović, Fahrudin Adilović, Nedim Lisak, Denis Terzić, Aldin Islamović, Amer Gladović, Arman Kulić, Hamza Hercegovac, Ismail Hercegovac i Eldar Kubat. Juniori trofejnog kolektiva se intenzivno pripremaju i za svjetsko juniorsko prvenstvo koje će biti održano u Južnoj Koreji od 1. do 10. oktobra. Ekipa se intenzivno priprema i za ljetni kamp u Zadru koji će se održati u periodu od 15. do 21. jula. Krajem mjeseca jula planiran je i ljetni kamp na ponijerima uz ostale kontinuirane aktivnosti i jačanje kluba u svim organizacijskim i takmičarskim segmentima.